Moguće je da je neko ozbiljno porazgovarao s gospodinom Kirbyjem i instruirao ga o zvaničnim stavovima SAD-a kada je riječ o podršci Izraelu. Ta podrška ne može biti potpuna, jer će Washington smatrati saučesnikom u onom što će, gotovo sam siguran, biti okarakterisano kao genocid. Nema nikakve sumnje da su nadležni iz Južnoafričke republike do u detalje dokumentovali i obrazložili svoju tužbu, koja ima više od 80 stranica i 500 fusnota. Najzanimljiviji mi je dio D pod nazivom Primjeri izražavanja genocidne namjere izraelskih zvaničnika protiv palestinskog naroda. Riječ je o izuzetno važnom dijelu tužbe, jer je najteži dio dokazivanja genocida utvrđivanje namjere. U ovom slučaju imamo brojne genocidne izjave najviših izraelskih zvaničnika, uključujući premijera, predsjednika, ministra odbrane. Dakle, ova stvar je krajnje ozbiljna, ne samo za Izrael, nego i za SAD. Izrael je pod velikim pritiskom da se pojavi pred sudom i odgovori na optužbe. Ako se ne odazove, Međunarodni sud pravde sigurno će izdati naredbu za prekid operacija u Gazi. Nisam stručnjak za međunarodno pravo, ali pratim rad onih koji jesu, pogotovo Francisa Boyla, koji je prvi dobio predmet o genocidu pred Međunarodnim sudom pravde 1993. u slučaju Bosne i Hercegovine. On smatra da je ovo predmet u kojem neće biti iznenađenja i da očekuje da će već u januaru sud izdati hitnu naredbu u korist palestinskog naroda.